Ali radi Allahu anhu prenosi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Došao mi je Džibril i rekao: O Muhammede, živi koliko hoćeš, ali ipak ćeš umrijeti. Voli koga hoćeš, zaista ćeš se s njim rastati. I radi šta hoćeš, zaista ćeš prema radu biti nagrađen ili kažnjen. Znaj da je čast vjernika njegov namaz u noći, a njegov ugled je njegova neovisnost od drugih ljudi. Hadis bilježi Hakim.